الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. Mi smo ovdje zbog toga što smo svjesni Allahovog postojanja i s ciljem robovanja i pokornosti njemu uzvišenom, mi se ovdje sastajemo da bismo potvrdili da mi vjerujemo da on uzvišeni postoji. I naše prisustvo svjedoči tome u velikom broju. Da bismo, međutim, bili vjernici, moramo ispoštovati i ostale ruknove koje ćemo spominjati, bez kojih sebe ne možemo smatrati vjernicima. Započet ćemo jednu oblast o kojoj smo vrlo malo do sada govorili, a ona je, kako reko smo, rukn imana, odnosno vjerovanja. Bez vjerovanja u ovaj rukn ne možemo biti muslimani. Onaj ko ne bude vjerovao u ovaj rukn postaje kafir, odnosno nevjernik. Naime, ono što uzvišeni Allah traži od nas pod broj jedan jeste da vjerujemo u njega jednog i jedinog. Da nema druga, da mu niko ravan nije, da on nikog nije rodio i da on rođen nije. Odmah na drugom mjestu od nas traži da vjerujemo u postojanje njegovih stvorenja meleka. O čemu nam uzvišeni Allah govori u Kur'anu kada kaže Estaizu billah, bismillah. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. A kada gospodar reče melekima, ja ću na zemlji postaviti namjesnika. Uzvišeni se dakle obraća melekima i njih obavještava da će na zemlji da stvori čovjeka. Što znači da je on svevišnji najprije stvorio meleke, pa onda džine, pa onda ljude. O čemu nalazimo i brojne potvrde u Kur'anu, gdje uzvišeni Allah kaže وَحَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَحَارِ وَحَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Uzvišeni Allah dalje kaže وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. I zaista ćemo mi vama poslati čuvare koji će nad vama da bdiju, plemenite pisare koji znaju šta vi radite. Hasan al-Basri, kao jedan od komentatora, vezano za ovaj kuranski ajet, kaže kada vi steknete
uslov da ste postali vjernici na taj način što ste povjerovali u Allahovo postojanje i u postojanje meleka, to zapravo kaže, znači da ste svjesni njihovog prisustva. Gdje god se vi nalazili, kud god se kretali, ma gdje otišli, ma gdje se pokušali sakriti, sa desne strane je melek koji zapisuje dobra djela, a sa lijeve strane je melek koji zapisuje naša ružna djela. Svima se nama može desiti momenat odsutnosti kada čovjek može zapasti zbog zaborava ili nesvjesnosti u određeni manji ili veći grijeh. Ali ciljano raditi na tome da bi se ti mogao sakriti, ovo je onda zabluda sa kojom nećeš uspjeti. Zbog toga što ti je uzvišeni Allah poslao, kako je kazao, وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ, poslali smo ti čuvare koji nad tobom bdiju, kiraman katibin, plemenite pisare, ja'lamune ma taf'alun, koji znaju sve što ti radiš. Kada su Ajšu radijallahu anha upitali da ona kaže par riječi o ovim stvorenjima, s obzirom na to da je bila supruga Resula i Nebija sallallahu alaihi wa sallam, ona je potvrdila i kazala: meleki su stvoreni, kaže, od nura, odnosno svjetlosti, džini su stvoreni od vatre, a čovjek je stvoren od ilovače, odnosno zemlje. An Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu enne ređulem džahe ila nebi sallallahu alaihi wa sallam feđelese indahu vese mi'na kelamu, da je došao neki čovjek u bijeloj čistoj odjeći, izrazito guste i crne kose i brade, a na njemu nismo vidjeli tragove umora niti pospanosti. Pa ga čusmo kako Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže: ja Muhammed, ahbirni anil islam, o Muhammede, obavijesti me o islamu. Pa mu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže: bunijem islamu ala hams, šehadetan en la ilaha illa Allah wa en Muhammedun Rasulullah, wa iqami salati wa ita'i zekati wa hajjil bejt wa savmu Ramadan. فقال هذا الرجل لنبيه صلى الله عليه وسلم: صدقت يا محمد. A mi smo se, kaže Umar ibn al-Khattab, začudili kako to da taj čovjek postavlja pitanje, a u isto vrijeme i potvrđuje. Bilo nam je jako čudno, zbog toga što smo mi postavljali pitanja da nam se odgovori na ona na koja nismo znali, a ovaj kaže, pita i u isto vrijeme potvrđuje. Pa ga čusmo kako nastavlja i kaže: ja Muhammed, ahbirni ani iman, o Muhammede, obavijesti me o imanu. Pa mu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže:
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. إيمان يه كاجم رسول الله صلى الله عليه وسلم da vjeruješ u uzvišenog Allaha, u njegove meleke, u njegove kitabe, u njegove poslanike, u sudnji dan i u određenje. Da je sve što se dešava i zbiva Allahovom voljom i određenjem. Pa ga je stavljao pitati o ihsanu, o dobročinstvu, o sudnjemu danu i tako dalje. Kada je taj čovjek ustao, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam se okrenuo Umaru ibn al-Khattabu i upitao: Ja Umar, eta'rifu men kane hada? O Umare, da li znaš ko je bio ovo? A ja mu kaže, odgovaram: Wallahu wa rasuluhu a'lam. Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Pa mi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam reče: Ja Umar, o Umare, hada Džibrilun. Ovo je bio Džibril. Došao je da vas poduči vjeri i da vam saopšti da je jedan od ruknova vaše vjerovanja da vjerujete odmah nakon što budete povjerovali u postojanje uzvišenog Allaha, da povjerujete u postojanje meleka koji su stvoreni od nura, odnosno svjetlosti, a koji su za nas nevidljivi. Plemeniti su i nikada se naredbi uzvišenog Allaha ne suprotstavljaju. Onaj ko ne bude vjerovao u postojanje meleka postaje kafir, dakle nevjernik. U narednim izlaganjima ćemo, inša Allah, nastavljati sa isticanjem svojstava ovih Allahovih stvorenja. O tome zašto su stvoreni i šta sve oni mogu. Kako ih je uzvišeni Allah stvorio i za održavanje određenih nebeskih tijela i za održavanje regulative u svemiru, ali i za pomaganje vas, ljudi, kao Allahovih robova. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.